A u nastavku govorimo o Made in New York Jazz Festivalu u Montenegro 2016 koji će 3. juna biti održan. Detalje će nam ovog jutra saopštiti Ivana Maraš, onako gdje, kad i kako i šta su nam sve pripremili. Dakle, čućemo od Ivane. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Dakle, festival će se održati 3. juna u amfiteatru na ulazu u Sveti Stefan i 5. juna u atriumu do Capital Plaza u Podgorici. Tako je, festival traje 2 dana. Do njega je došlo, prije svega da kažemo i taj detalj, u saradnji crnogorske kompanije Rebit Records, koja se bavi muzičkim izdavaštvom, audio i videoprodukcijom i zajedno sa njujorškom kompanijom Made in New York Jazz Competition and Festival Incorporated, a u strateškom partnerstvu sa The Capital Plazom za naredne 3 godine, dakle premijerno ove godine, 2 dana, Made in New York Jazz Festival Montenegro 2016. godine. Jako se radujemo, 2 dana festivala, premijerno izdanje koje će, nadamo se, dobiti vjetar u leđa za sve naredne godine. Kao što si već najavila, dakle, 3. juna u amfiteatru na ulazu u Sveti Stefan prva noć, dakle, prvi koncert, a druga noć jeste Podgorica, The Capital Plaza, oba koncerta počinju u 21 čas. I na sceni ćemo vidjeti neke od najvećih imena jazz scene današnjice. Biće jako interesantno vidjeti ljudi kao što su Randy Brecker na trubi, Jakova Mejmana na tenor saksofonu, Ecela Gomeza na klaviru, Esaeta Kone Saeta na kontrabasu, vokalne soliste Anitu Vitale i George V. Johnsona Juniora, koji će nam naravno pokazati svoje vokalno i muzičko umijeće. Tu je naravno i duo Leonid i Nik Vinskević na klaviru, odnosno tenor saksofonu, kao i poznati bubnjar i perkusionista Bobby Sanabria. To naravno nije finalni spisak izvođača. Na sceni će im se pridružiti i domaći izvođači, prije svega Vladimir Maraš na klaviru, Šule Jovović na gitari i Mićko Perunićić također na gitari. A imamo posebno zadovoljstvo da ugostimo i poznate muzičare regiona iz Big Benda RTS-a. Dolazi nam Ivan Aleksijević na klaviru, Ljuba Paunić na saksofonu i Vlada Krnitić na trubi. I bit će posebno interesantno vidjeti ih sve zajedno na sceni, dakle kombinacija domaćih izvođača sa velikim svjetskim zvijezdama koje dolaze iz New Yorka, Moskve i Italije. Vidjet ćemo kakav će to biti sklop. Ne sumnjam u njihov kvalitet i vjerujem da ćemo zaista uživati u tom muzičkom performansu. Posebno je zanimljivo reći da će koncert u Podgorici otvoriti učenici jazz sekcije Srednje muzičke škole Vasa Pavić u klasi profesora Šula Jovovića. Tako da će biti interesantno vidjeti kako se mlade nade snalaze u svemu tome i kako oni zapravo otvaraju koncert za takva velika imena muzike. Da, da, da. Biće interesantno svakako i vidjeti sve ove ljude ovdje kod nas na jednom festivalu, kako ste i sama kazala, okupiti ih i svjetska imena i imena iz regiona i svakako domaća i eto da ljubitelji ovog zvuka zaista mogu da uživaju u izvedbi ova 2 dana. Kako da ne, to naravno nije sve. Istog dana kada srednjoškolci Vasa Pavić škole budu otvorili festival za ove velike svjetske zvijezde, nešto ranije, tačnije u 13 časova u Hard Rock kafeu, održat ćemo jedno 2-časovno druženje sa nekim od zvijezda ovog festivala, koje je potpuno besplatno i otvoreno za sve zainteresovane. Dakle, potpuno je moguće da dođete, nevezano za to da li ste u muzici profesionalno ili samo u muzici uživate i volite i pratite džez. Prilika za vas, dakle Hard Rock kafe, 13 časova, nedjelja, 5. jun. Vrata su otvorena za sve koji žele da razmijene ideje o muzičkom stvaralaštvu sa ovako velikim imenima džez scene. Evo, čuli smo kako je došlo, jeli, do ideje da se organizuje i napravi jedan ovakav festival, ali nije bilo lako, pretpostavljam, da sve ovo organizovati. Ne, nije lako. Krenulo je sve prije 2 godine kada je naš poznati muzičar Vladimir Maraš nastupao u Njujorku i takmičio se u okviru tadašnjeg festivala u Tribeca Performing Arts centru. U međuvremenu, kroz poslovnu saradnju, razvilo se i njihovo prijateljstvo i samim tim naš poziv, a njihov pristanak da dođu ovdje i da prisustvuju ovom događaju. Nije bilo lako samim tim što se radi o zvijezdama koje imaju svoje turneje po svijetu kao solo umjetnici i kao ekipa koja nastupa zajedno,
Ali je interesantno reći da je ovo prva destinacija, dakle Crna Gora, tačnije Sveti Stefan kao prvi dan festivala, prva destinacija nakon New Yorka ove godine, dakle 21. maja se kod njih održava ovogodišnja gala veče i takmičenje. Odmah nakon toga stižu kod nas u Crnu Goru i nastupaju na Svetom Stefanu. Dakle, ovaj festival nije samo značajan za muzičku scenu Crne Gore. Jako je važno pogledati malo širu sliku i shvatiti koliki značaj ima i generalno za našu zemlju u svakom mogućem smislu. Mm-hmm. To su upravo prepoznali i neki od naših sponzora. Osim strateškog partnerstva, naravno sa Capital Plazom, dobili smo pomoć Ministarstva kulture, Nacionalne turističke organizacije, Hipotekarne banke, Telenora, glavnog grada, kompanije Adriatic Properties i ambasade Crne Gore, ambasade Amerike u Crnoj Gori. Imamo i prijatelje festivala, to su Yamaha Euro Unit, Montenegro Airlines, Hotel Zia, Hard Rock Cafe, Etno Jazz Club Seidefa i imamo i oficijalno vozilo festivala, a to je Renault. E pa divno. Ja se nadam, odnosno sigurna sam da ćemo se vidjeti prije 3. juna, onako pred sam početak festivala i još jednom pozvati sve da dođu, mada pretpostavljam da već smo ih zainteresovali i zaintrigirali jutros. Naravno, bit će prilike da se ponovo družimo i da podsjetimo sve na ove datume i da ih informišemo i o kartama i o prodaji karata, cijeni karata i mjestima gdje se karte mogu uzeti. To će se već u narednim danima saopštiti sa svim detaljima, tako da će svi moći da stignu i na vrijeme obezbijede svoje primjere karte. Da, evo, vidjeli su i snimke nekih izvođača, odnosno koji će se naći na spisku i koji će nastupiti na ovom festivalu koji se prvi put poštovani grad organizuje kod nas. I sigurno sam da ćete biti dio njega. Ivana, ja se zahvaljujem mnogo na izvanom vremenu, pa bit će prilike da se još družimo. Hvala vam. Hvala.